Ka održivom razvoju i na državnom i na lokalnom nivou usmjereni su ciljevi Agende 2030, odnosno platforme Održivi razvoj za sve. Platforma jeste jedna vrsta specifičnog dijaloga, jednog inkluzivnog procesa u kome mi razgovaramo o tome kako treba da izgleda naša održiva budućnost i šta je to u čemu mi imamo potencijala da se razvijamo. Ova Agenda 2030 nam omogućava da sagledamo na strateški način, na planski način, kako da zaista nikog ne ostavimo po strani. Na treningu o ciljevima održivog razvoja na lokalnom nivou u Pirotu predstavnici lokalne samouprave, organizacije i preduzeća nevladinog sektora. Među temama i primjena zakona o planskom sistemu sa kojim moraju biti usklađeni svi strateški dokumenti na lokalnom nivou. Strateški planovi razvoja Pirota prepoznati su kao primjer dobre prakse i od Republičkog sekretarijata za javne politike koji nadzire primjenu zakona o planskom sistemu. Ono što ćemo mi kao Republički sekretarijat uraditi, to je da ćemo mi srednjoročni plan koji je izradio grad Pirot na osnovu plana razvoja uzeti kao primjer dobre prakse i staviti u jedan priručnik za izradu srednjoročnih planova na lokalu. Imamo zaista zadovoljstvo da konstatujemo da je Pirot primenio sva pravila planiranja u izradi srednjoročnog plana. U našem radu, u nekim drugim gradovima i opštinama u Srbiji, mi primer grada Pirota često ističemo i to su dakle naučene lekcije koje pokušavamo da prenesemo. I u izradu srednjoročnog plana bili su uključeni predstavnici različitih društvenih sektora u oblasti poljoprivrede i Mimica Kostić-Đorđević, koja je i među učesnicima ovog treninga. Pričali smo jako puno o našim potencijalima, o aktivnostima, o merama koje će se sprovoditi u narednim godinama i naravno o tim da kažem, rezultatima, merljivosti, kako ćemo mi izmeriti, šta smo uradili, na koji način to, kojim merjama i aktivnostima ćemo proveriti, da li je to zaista jako dobro. Značaj uključivanja u ovakve procese potvrđuju i iz nevladinih organizacija. Inicijative nevladinog sektora u stvari prate sve ono što se radi i na lokalnom i na nacionalnom nivou. Mi želimo da budemo u skladu sa svim tim i da pomognemo razvoju naše zajednice. Udruženje Žene Juga je jedno od tri iz Pirota koja su uključena i u promociju Agende 2030, zajedno sa udruženjima LAV i Zvono. Platformu Održivi razvoj za sve u Srbiji implementira GIZ u sklopu reforme javnih finansija i u partnerstvu sa nekoliko fondacija i organizacija.